Obuhvaćeni su sektori mlijeka, mesa, voća i povrća, ostalih useva, određene vrste žitarica, industrijskog bilja, grožđa i jaja. Predmet javnog poziva su investicije u fizičku imovinu i prihvatljivi troškovi u nabavci novog traktora sa standardnim delovima, uređajima i opremom za izvođenje poljoprivrednih radova, uključujući pripadajuću traktorsku kabinu. Moraju neki određeni kriterijumi da se ispune što se tiče same IPARD procedure i samog IPARD programa, a to je da gazdinstva, znači, evo da kažemo za voćarska gazdinstva, to su minimalne površine od 2 do 10 hektara. Ukoliko se neko posjeduje voćni zasad, može da konkuriše za traktor do 60 kW snage, od 10 pa naviše hektara može, znači, za traktor do 80 kW snage. Ratari imaju druge uslove za IPARD posticaje. To gazdinstva koje imaju, znači, od 2 do 20 hektara mogu da konkurišu za traktore nosivosti, odnosno jačine do 80 kW snage i od preko 20 hektara, odnosno 20 do 100 za traktore do 100 kW snage, i to je maksimalna jačina traktora za koju može da se konkuriše. IPARD propisuje posebne uslove koje uređuju podelu motornih i priključnih vozila i tehničke uslove za vozila u saobraćaju na putevima i treba da ispunjava uslove u oblasti zaštite životne sredine uređene propisima Evropske unije u ovoj oblasti, a sa kojima su usklađeni propisi Republike Srbije. Traktori koji ispunjavaju uslove su iz kategorije T1 do T5 ili S1 do S5. Tako da prilikom nabavke 3 ponude koje su neophodne za ovaj program mora se voditi računa o tome i o jačini, znači, traktora, da bi se sve uklopilo. Također je neophodno da gazdinstva imaju ispunjene te neke uslove što koje se tiču poreskih obaveza prema samoj državi. Mora se također posjedovati stručna obučenost iz oblasti poljoprivrede, da li je to srednje obrazovanje ili visoko obrazovanje. Ukoliko nosilac gazdinstva nema tu vrstu edukacije, mora potpisati jednu izjavu i do momenta isplate zahteva, ukoliko bude prošao na ovom konkursu, mora završiti obuku u trajanju od 50 časova iz oblasti poljoprivrede. Dodatnu edukaciju po upućenom zahtevu resorno ministarstvo vršit će Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba Požarevac. Pri konkurisanju neophodno je dostaviti bilans stanja na gazdinstvu i popis stanja na dan 31. decembar 2021. godine. Nakon toga trebalo bi da očekuju nultu kontrolu koja će posjetiti njihovo gazdinstvo. To je kontrola iz koordinacionog tela samog IPARD-a koja će videti da li su ti svi parametri u skladu sa onim što je poslato i da li je na terenu zaista tako, i da vidjet će se da li oni zaista imaju te uslove da mogu da budu korisnici IPARD sredstava. Nakon, znači, obrade svih ovih podataka, u drugom krugu rangiranja neophodno je dostaviti ministarstvu dokumenta o ispunjenosti veterinarsko-sanitarnih i fitosanitarnih uslova, uslova skladištenja sredstava zaštitu bilja odvojeno od veštačkog đubriva i uslova držanja za dobrobit životinja. Novina kod samog IPARD programa je da oni mogu da potražuju avansnu uplatu novca u visini koštanja same investicije, odnosno traktora. Znači, ranije je bilo da moraju posjedovati svoja sredstva na računu da bi mogli da konkurišu i da kupe traktor za koji su ostvarili podsticaj. Ovo je novina koja je veoma povoljna za naše proizvođače, ali moraju imati jednu garanciju od same banke u visini od 120% od cene koštanja traktora, i nakon toga se stupa, znači, u investiciju, kupuje se traktor i ta mehanizacija mora biti na pravilan način obeležena, znači da je to, znači, podsticaj Evropske unije i samog IPARD konkursa, znači, jednom tablom tačno propisanom uslovima o načinu konkurisanja i ostvarivanja podsticaja za IPARD korisnike. Ovim pozivom obezbeđena su sredstva u visini od 1,35 milijardi dinara u skladu sa pravilnikom i posebnim propisom koji uređuje raspodelu podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju.